Naša zemlja se nije uskladila sa deklaracijom Evropske unije u kojoj se za smrt opozicionog lidera Alekseja Navalnog odgovornost pripisuje predsjedniku Rusije Vladimiru Putinu. To saznaje Radio Slobodna Evropa iz diplomatskih izvora u Briselu. Prema istom izvoru, Srbija se nije izjasnila sve do isteka roka, što inače po proceduri Evropske unije znači da se nije uskladila sa stavom Brisela. Isti diplomatski izvori potvrdili su da su se sve ostale zemlje Zapadnog Balkana sa ovom deklaracijom uskladile. Mi se do sada po tim pitanjima nismo usaglašavali i zato nam je taj procenat usaglašavanja sa aktima Evropske unije negde oko 64%, ako se ne varam, ali do sada se po takvim pitanjima nismo usaglašavali, a sad za ovaj slučaj stvarno ne mogu da vam kažem, jer ne znam. Ali znam da do sada to nismo uradili, iznenadilo bi me da je drugačije. Iako vi mislite da je to velika tragedija i razlog da nas napadnete, ja ne mislim, ja mislim da je veoma važno da Srbija pažljivo računa, vodi politiku svoju, samostalnu, nezavisnu i da procenjuje od slučaja do slučaja. A zbog čega se naša zemlja nije usaglasila sa ovom deklaracijom Evropske unije i kakva je pozicija Srbije posle susreta u Tirani, to sada proverava Marko Novičić sa svojim sagovornikom. I Marko, deluje nam da je osnovno pitanje to kakve bi posledice sve moglo da ima po našu zemlju. Tako je, Maju, probat ćemo nekako da raščivijamo zapravo na šta se odnosi sama deklaracija, ali to će nam više reći Dušan Janjić iz Foruma za etničke odnose. Gospodine Janjiću, hvala što govorite za među nama. Kažite nam, dakle, upravo to, na šta se odnosi deklaracija i zašto se na kraju krajeva mi nismo usaglasili sa njom? Pa govorimo o deklaraciji, o, kako se kaže, podršci Ukrajine. U suštini se radi o deklaraciji koja treba da izrazi ovaj moment zajedničkog stava Zapadnog Balkana i Jugoistočne Evrope, a pre svega Zapadnog Balkana prema ratu u Ukrajini. Ima tri dela. Jedno je ono što se odnosi na generalnu podršku Ukrajini u borbi, teritorijalnom integritetu i ostalo. Ima drugi deo koji se prirodno odnosi na Rusiju i na ono što Rusija radi u ovom ratu. I postoje onaj treći deo, a to je deo o pozicioniranju Evropske unije, odnosno Balkana, Zapadnog Balkana u celoj priči. Je li pominjanje smrti Alekseja Navalnog i načina na koji se odnosi prema tome deo deklaracije i šta podrazumeva ukoliko se Srbija sa tim ne usaglašava? Pa to jeste deo, prvo Evropska komisija, Evropski savjet su zauzeli taj stav, nove sankcije Putinu, bog ubistva. Da vam kažem, rat nikad nije samo spoljna stvar, ona je i unutrašnja. E to ono da se mi nismo saglasili. To što je Vučić, neka reč bila, nije bitno. Meni je to nek tumače ovi njegovi tumači. Ali ono što se sad vidi, dve godine posle rata, Srbija, odnosno njeni predstavnici, nisu promenili retoriku. A dve godine su mnogo promenili. Broj jedan, mislim da postoji potpuno odsustvo svesti da je rat u Ukrajini, nije samo rat Ukrajine i Evrope, to je preraspodela geointeresnih sfera i tu sad Srbija kalkuliše, možda pobedi Putin, možda ne pobedi, možda pobedi Trump. To apsolutno nije ozbiljna politika. Dobro, ali kako smo iskalkulisali? Kako smo poruku poslali na kraju krajeva time što se nismo usaglasili s ovim? Je li to bila kalkulacija? Poslali smo poruku da nemamo strategiju unutrašnje politike i da onda nemamo adekvatnu strategiju spoljne politike, a što se tiče Evropske unije, da smo kolebljivi, hoćemo li nećemo, na koju ćemo stranu. Istu poruku smo poslali i Kinezima i Rusima. Dakle, poslali smo, sad ću reći rečima Vučića, da ta politika vrdanja, kupovine vremena, u stvari gubljenja vremena i gubljenja orijentacije. Izgubili smo orijentaciju u prostoru i to ste mogli da vidite onako po grimasama, po gledanju drugih ljudi, fizički na našeg predsjednika. Jednostavno, ljudi su zbunjeni i ne mogu da veruju da jedna ovakva zemlja se kreće u ovom opasnom vremenu putevima nepredvidljivim, odnosno neprihvatljivim za skoro sve, osim Bosne koja je blokirana, da kaže svoj stav.
Što znači, dakle, mi nismo okrivili Vladimira Putina kao odgovornog za smrt Navalnog, nismo se usaglasili sa deklaracijom do 28. odnosno do juče kada je bio rok, samim tim je ona počela formalno da važi naše neusaglašavanje i šta sada dalje, koje su potencijalne posljedice po Srbiju po ovom pitanju? Prvo mislim da je Sputnik najbolje to definisao. Vučić je položio ispit. U deklaraciji nema, kako se kaže, osude takozvanog uticaja Rusije, nema sankcija, mada i nije bila glavna tema, i nema ni ovoga, mada predsjednik kaže da nije pročito taj deo teksta. Moguće je da ga je ovako prihvatio kao i Orban, izašao dok su usvajali. Ali to su on taktičke igre. Koje su posljedice? Pa ovo je, ponovo se vraćam, da je najozbiljnija posljedica za nas unutra. Mi moramo ozbiljno se zamislimo kako ćemo narednih mjeseci da donosimo odluke koje se nas tiču. Broj jedan, to smo vidjeli već na ponašanju predsjednika prema drugom delu samita koji je prepustio Siniši Malom koji treba brani ideju Open Balkana koja je sam Edi Rama rekao to su budalaštine prošlo doba i mi čak i ne znamo šta radimo s vojnom industrijom. Znači, posljedice da u ovom momentu kada se i novac kreće, investicije prema tome na kojoj si strani, u smislu da li si ti na strani odbrane integriteta Evrope, ne samo Evropske unije, a to znači Ukrajine, ili si na strani Rusije, Kina nije u igri, a znači tako će se kretati investicije. To je prva posljedica i to mogu odgovorno da kažem da Srbija, koja sad koristim argumente predsjednika Vučića, koja je jedna od vodećih bila, ne sada, u namenskoj industriji, ona će na kraju postati periferija namenske industrije, čak i u odnosu na Bosnu i Hercegovinu, da ne kažemo Albaniju, koja tek to otvara. A namenska industrija je druga strana rata. To je onaj deo koji, naravno, je učestvuje u ratu, ali u svakom ratu se učestvuje sa onom idejom dan posle, to je obnova izgradnja. I tu ćemo biti isključeni, kao smo bili u Iraku. Dakle, bit ćemo sve više izolovani ukoliko se jasno ne kaže gde ova zemlja ide, a stojimo na putu. Stojimo na koridoru 10 i 8, koridori moraju biti slobodni. Mnogo vam hvala što ste govorili za televiziju Nova. Hvala najljepše. Moje bio je to Dušan Janjić iz Foruma za etničke odnose od nas. Toliko. Hvala mnogo, Marko, i hvala naravno i tvom sagovorniku.